Pripadnici Agencije za istrage i zaštitu u BiH vrše pretrese na više lokacija na području Sarajeva, Istočnog Sarajeva, Visokog i Breze u okviru akcije Posrednik. Pretresi su vrše u cilju dokumentovanja krivičnih djela, udruživanje radi činjenja krivičnih djela, primanje dara ili drugih oblika koristi, davanje dara ili drugih oblika koristi, davanje nagrade ili drugih oblika koristi za trgovinu uticajem, krivotvorenje isprave, sprječavanje dokazivanja zloupotreba položaja ili ovlašćenja, davanje lažnog iskaza i krivotvorenje službene isprave propisanih krivičnim zakonom Federacije BiH, saopšteno je iz SIPE.